Poštujući sve propisane mere bezbednosti i zdravlja i zaštite od COVID-19, ova Skupština grada Kruševca održana je u bioskopu Kruševac. Poštujući sve epidemiološke mere i sa preporukom Zavoda za javno zdravlje, održat ćemo ovu petu sednicu danas u sali bioskopa u zahvalnosti Kulturnom centru koji nam je to omogućio u svojoj novoj sali. Odbornici su spremni, mi takođe, i pokušat ćemo da usvojimo 56 tačaka dnevnog reda koje danas imamo. Najbitnije od njih je naravno usvajanje predloga budžeta grada za 2021. godinu, ali ne treba zanemariti ni važnost drugih tačaka. Odbornici Skupštine grada Kruševca usvojili su budžet za 2021. godinu koji je za 12,8% veći u odnosu na prošlogodišnji. Ovo je najveći budžet u istoriji grada Kruševca, preko 4 milijarde i 640 miliona dinara. Budžet je napravljen po uputstvima koje je dalo Ministarstvo finansija, ali i ono što je najbitnije da je na realnim osnovama zasnovan na statistici o primanjima i prihodima koje je budžet imao u toku ove godine. Izuzetno je razvojni i investicioni, trudit ćemo se da sve investicije koje smo zacrtali ove godine, odnosno za narednu godinu, da ih isprovedemo. Malo je karakterističan po tome što, eto, vrlo je neizvestan jer ne znamo kako će se odvijati stanje što se tiče COVID-a i što se tiče potreba vezanih za COVID, ali spremni smo, para u budžetu ima, budžet nije opterećen nikakvim kreditima i ja se nadam da ćemo uspešno realizovati budžet za 2021. Budžetom je predviđen nastavak radova na rekonstrukciji Trga kosovskih junaka, asfaltiranje ulica po prioritetima kako u gradskom, tako i na seoskom području, izgradnja komunalne infrastrukture, nastavak uređenja lokacije starog aerodroma, rekonstrukcija zdravstvenih ustanova, škola i vrtića. Glavna tačka je po svemu sudeći odluka o budžetu grada Kruševca, kojim se nastavlja ambiciozan plan lokalne samouprave grada Kruševca u realizaciji raznih komunalnih infrastrukturnih oblasti. Nastavljamo sa izgradnjom jednog novog centra koji se zove Stari aerodrom. Radimo brojne puteve i ulice kako na gradskoj teritoriji, tako i na seoskom području. Ono što jeste interesantno da je predlog odluke o budžetu veći za skoro 13% u odnosu na budžet za 2020. godinu, a 8% je veći od rebalansa budžeta za 2020. godinu. Takođe, ono što jeste bitno podvući da se ovim budžetom uspostavlja nastavak rasta razvoja grada Kruševca, ali i povećanje standarda žitelja grada Kruševca. Pored samog ovog budžeta grada Kruševca, koji je ovog puta skoro 4 milijarde i 800 miliona dinara, primećena su ogromna sredstva koje dolaze iz Republike Srbije, koje možemo vidjeti u smislu izgradnje autoputa, spajanje centralne Srbije. Imamo već sada COVID bolnicu u gradu Kruševcu. Mislim da su ove dve investicije, uz naravno aerodrom koji će se takođe graditi na lokaciji koja je predviđena u Rosuljama, zaista svrstati grad Kruševac u jedan od najrazvijenijih gradova u Republici Srbije pa i šire. Odlukom o budžetu grada za 2021. godinu planirana sredstva su u ukupnom iznosu od 4 milijarde 774 miliona, od kojih su 4,6 milijarde sredstva iz budžeta i 133 miliona iz zapravo drugih izvora budžetskih korisnika. Projektovan budžet je za 18% veći u odnosu na odluku budžeta iz 2020. godine. Budžet je planiran odgovorno i realno, uvažavajući sve parametre makroekonomske politike i realizaciju budžeta za 2020. godinu, godinu koja je zaista bila i teška, pogođena epidemijom virusa COVID-19. Prihodi će se ostvariti najviše po osnovu poreza na zarade i to prouzrokovano povećanje minimalne cene rada 6,6% od januara 2021. godine, kao i povećanje broja zaposlenih u trgovinskom zapravo lancu na teritoriji starog aerodroma i povećanje broja u drugim privrednim subjektima. Grad Kruševac i lokalna samouprava imaju jasnu viziju u kom pravcu žele da se Kruševac dalje razvija, a to su, kako ističu, dosadašnjim domaćinskim pristupom i dokazali.